u ovom hiru, kao što stoji u Kur'anu, to je isto objava, da svako djelo koje nije u skladu sa islamom, ono se odbacuje. Fehuva red, taj murted, ko smatra, unosi taj murted, neki počinac male novotarije i veliki griješnik. Ali ovdje su sve velike novotarije, veliki kufrovi, veliki širkovi. Kaže, i onda kaže samo kukavičluku, kaže, to je ostalo moje mišljenje. Ne, to je mišljenje svih muslimana. To je iz Kur'ana, to je iz suneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je konsenzus ashaba. Znači, nema novotarija, niti smije nešto dodavati vjeri, niti se smije šta oduzimati. Ko misli da to može da učini, takav je kafir. Ko misli da treba nešto vjere ostaviti, da treba nešto ubaciti u vjeru, u tevhid, u akidu, nešto, takav isto muši kafir. I onda ova kukavac ovdje kaže, eto, ja sam intimno moje mišljenje, ja se kaže, ja nisam nigo uznemiravao. Pa govori istinu. Treba da uznemirava musliman pagana. Ne znači da mu krade i metak. A on nije u ratu sa muslimanima, on plaća džiziju i tako dalje, taj kafir. Ne znači da ga vara, da laže na njega. To uznemiravanje je zabranjeno. Ali da govori istinu, pa će ta istina da uznemiri kafira, pa to je obavezno, to se mora, istina se mora govoriti. Pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori istinu, pa su kafiri smatrali u Mekke da ih uznemirava. Pa je otišao u Medinu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, izvršio hidžu, pa su i tamo smatrali da ih uznemirava Židovi i neki tamo beduini. Pa su onda kršćani isto čuli, pa su došli, poslali vojsku da pobiju muslimane. Jeli? Pa su oni smatrali da ih Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uznemirava. Jesu god dolazili Allahu i vjerovjesnici, poslanici, svi su ti ljudi narodi smatrali da ih vjerovjesnici, Allahovi najbolji robovi, najbolja Allahova strana, da ih oni uznemiravaju. Tako treba. Musliman sa te strane uznemirava jeli kafira. I treba da uznemirava istina koja se kaže Allaha radi u ime Allaha, ta istina mora da pogodi kafira, mora da ga uznemiri. I uznemiravanje kafira je pohvalno i znači u mnogim situacijama naređeno. Ne nepravedno. Znači da mu činiš nepravdu, ali da govoriš istinu, kako će ga uznemiriti istina? Jer on je nepravedni kafir koji neće istinu. Normalno da će ga ta istina uznemiriti. A govore da idu na mevlide ovdje da vrše neke tamo tehvide, idu na judaizaciju, idu tamo nekim paganskim izletištima, Ajvatovicu, Koštalija, Izetbegović kafir, gdje je tamo šeitan da se klanja na Ajvatovici. Sve to rade, bave se s tim ove balije, jel, i kaže neće novotarije. A oni glavni novotari, sve su izmislili, podvali, ostavili Kur'an, ostavili hadise, uveli vamo, liberalizam, uveli demokratiju, uveli humanizam, filozofiju. I to mogu, uzeli vjerovanje Rafidije, zamislite vjeruju u 12 imama, vjeruju ko što njihova braća Rafidija vjeruje, ili u najmanju ruku ne tekfire te koji to vjeruju, pa su zato i oni kafiri. I vidimo, to neće, a vamo neke knjige o tevhidu, imanu, islamu, kad se napišu, znači za svaku izjavu, svaku tvrdnju, ima dokaz iz Kur'ana, dokaz iz suneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, dokaz iz idžma, konsensusa ashaba, ovi neće to odbiju poreču. Koliki su samo kafiri, ovi ihvanci, ova krmeća paganska ihvanđijska sekta. Bismillahirrahmanirrahim. Nastavljamo dalje po ovoj knjizi. Kako znači te paganske novine, isto sotonske novine, komunističko smeće, oslobođenje, iza vrijeme ovoga rata uvijek su napadali, pa da su mrzli muslimane, to su sestre. Jeli? Sama pogana, pogani pagani koji rade, pišu ti novinama, mrzne islam i muslimana, ne znaju ni Kur'an čitati. Znači, navodno, neki će od njih reći da je musliman, ali neće da nauči da obožava Allaha, ne zna gdje je Allah. Neće da nauče da saznaju, ne zna gdje im je gospodar. Koliki su to kafiri. Kaže da su oni kao oruđe imperialističke politike radili na sijanju vjerske mržnje i protiv bratstva i jedinstva naših naroda. To optužuju mlade muslimane. I oni kaže, mi nećemo to. A mi muslimani, oni nas sad ihvanđije, te između ostalog, sad o njima pričam, pa zato njih stalno spominjem. Ti mladi muslimani, danas stare kerne ihvanđije, doktori sa toga IPA, ihvanđijske pedagoške akademije, ili kao što oni zovu islamska pedagoška akademija. Oni su ti koji danas nas optužuju da smo mi oružje imperialističke politike, navodno da smo mi ili vamo neka arapska, ili da nas plaćaju Saudijici, a mi ih tekfirimo, to jeste vojsku, policiju, ulemu, vladare, kraljevsku porciju, saudijsku, tagutsku, tekfirimo. Prema tome, ko će mi davati, ko će mi plaćati. Druga stvar, kad govorimo protiv kafira iz Amerike, oni govore, sad smo američki agenti špijuni. Ako govorimo protiv Rusa, govorimo, sad ste vi
jeli, ruski agenti. Znači oni tako nas, oni nas optužuju više i Hvanđe ovi, više nego što su njih komunjere, Balije optuživale i Hvanđe Balije. Tako da ove komunjere Balije i Hvanđe Balije više optužuju muslimane danas muvehide, muđahide, više nego što su oni optuživali jedni drugi između sebe prije. I kaže da su optuženi, znači mladi muslimani, da su bili oružje imperialističke politike, radili na sijanju vjerske mržnje i protiv bratstva jedinstva naših naroda, sa ciljem da nasilnim putem obore narodnu vlast u našoj zemlji i dovedu staru eksploatatorsku, kako su napisali ovdje, eksploatatorsku vlast koja bi se oslanjala na imperialiste. Nemoj ovakve riječi govoriti ovo, da ne može čovjek da počita 20, 15, 20 slova. Govori znači najjednostavnijim jezikom. Tu vlast koja iskorištava, narod tako govori, govori te riječi, nemoj neke latinske riječi ubacivati ovdje, pravice, Balija neki naučnik. Nemoj to da radiš, jer nama je naređeno po sunetu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da ljudima pričamo riječi koje će shvatiti, jednostavne riječi, a ne ovako da izmiješaju neke, da se pucaju neke tamo latinskim izrazima. Samo ako misli, ako napiše tekst člana, jer niko ne razumije, da on pametnjaković, da je on neki jeli, koji je shvatio nešto, koji nešto zna. To je baš potpuno suprotno sunetu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ali ovi ljudi nije ništa drugo očekivali nego da rade suprotno sunetu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, samo da se uspostavljaju šarijatu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ovo što su optuženi Hvanđije, ovi mladi muslimani, oni se brane, oni kaže mi nismo to. A mi kažemo mi jesmo, nama nije problem. Kaže nama govore da smo mi oružje imperialističke politike. Mi ćemo, ako bi mogli, uspostaviti islamski i muslimanski imperializam. Da islam, da muslimani zavladaju čitavim svijetom. Znači, mi se ne odričemo toga. Islamski imperializam, on ne postoji. Ako bi postojao to, ako bi mogao biti nešto tako, ako bi značenje znači da se musliman zavladaju čitavim svijetom, mi na to idemo, na to pozivamo, na to ne radimo. To je jedna stvar. Kaže, dalje, radili su na sijanje vjerske mržnje. Nije sijanje vjerske mržnje, nego el-bera'u znači da mrzi musliman ono što mu je naređeno, da mrzi kitabom i sunetom, da mrzi kafira, da mrzi kufr širk, da se odrekne kafira, mušrika i njihovog širka, da zaniječe taguta, da ga se odrekne, da ga smata neprijateljem, da ga tekviri i da poziva vas da u borbu protiv njega, da se bori protiv njega, to je znači i da govorimo istinu i to će pogoditi kafire, da govorimo da je islam bolji od njihove vjere kao što jest i sve tako. Znači, ako to smatraju sijanje mržnje, mi kažemo jes, mi govorimo ja sam bolji od kafira, svaki musliman je bolji od svakog kafira, najgori musliman je bolji od najboljega kafira. Najgori musliman po islamu, onaj koji je muvehid, nevezano koliko su mu grijesi, najgori musliman je kod Allaha subhanahu wa ta'ala po šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem bolji od najboljega kafira mušrika, od Allahovog neprijatelja. Taj najgori musliman je bolji od najboljega nevjernika, od najboljega nemuslimana, ako hoćete tako. Dalje, govorimo protiv bratstva, to svakako. Vjernici su braća, stoji u Kur'anu, a rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, muslimani su braća. Mi isto smo protiv bratstva. Ko poziva bratstvo između vjera, takav je mušrik kafir. Ko poziva bratstvo između muslimana i kafira, takav je mušrik kafir. Ko poziva bratstvo između muslimana i demokrata, takav je mušrik kafir. Ko poziva bratstvo između muslimana i Balije nacionaliste, takav je mušrik kafir. Ko poziva bratstvo između muvehida muslimana i Bošnjaka Balije, takav je mušrik kafir. Ko poziva u bratstvo između islama i bosanskog nacionalizma, patriotizma, takav je isto mušrik kafir. I mi smo protiv toga bratstva. Samo su vjernici braća i musliman je brat muslimanu, mi u to vjerimo. Jedinstva naših naroda, mi smo protiv jedinstva naroda. Muslimanski narod, muslimani, pripadnici islama, ne mogu biti u jedinstvu sa kafirima, sa kafirskim narodom. I mi smo i protiv toga. I ko to poziva, mi ga tekfirimo. Smatramo ga mušrikom kafirom i mi smo protiv toga, protiv jedinstva naših naroda. Naš narod nije kafir. Naš narod nisu naša rodbina, bivši prijatelji, naša porodica, oni su kafiri, oni preferiraju kufr nad islamom, nad imanom, taki su kafiri, taki su protekfirani Kur'anom u suri Teube. To su nevjernici, nije dozvoljeno musliman da uzme, makar mu bio to babo, makar mu bio brat, znači onoga koji preferira, koji više voli kufr nad imanom, nad islamom, ne smije se taj uzeti za prijatelja. Dalje,
kaže, optuženi su s nasilnim putem obore narodnu vlast. Mi isto tako smatramo, vjerujemo u džihad, vjerujemo u borbu na Allahovom putu, da se nasilno tirani taguti, Allahovi neprijatelji, oni koji hoće da vladaju islamom, jeli, zavladaju nad islamom, da vladaju muslimanima, mi svakako pozivamo u nasilno borbu protiv njih. Da, kako će se drugačije nego nasilno boriti? Oni su došli, siluju muslimane, muslimanke, ruše džamije, zabranjuju da se živi po islamu, uvode svoj zakon, mijenjaju šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, šalju vojske i policiju da ubijaju, onda da mi mirno. Nego kako nego silom? Kad bi moglo da bude riječima da se zostave kafiri, dovoljno bi bilo, ali ne može. Normalno da ćemo silom, normalno da i mi vjerujemo da se nasilnim putem obori narodna vlast, znači narodna tagutska vlast. Ono gdje se vlada po sudu, po narodnom sudu, kako narod hoće, kako većina hoće, to je sve muško, to je sve kufr. Jer većina ljudi su nevjernici, većina ljudi neće islam i većina ljudi ne zna za šarijet. I oni kad bi htjeli islam, ne možeš i ne da vladaju jer će počiniti kufr, širk, jer ne znaju. Kako će kad jedva čita Kur'an, kako će takav čovjek da bude vladar? Znači, i kaže dalje da dovedu staru eksploatatorsku vlast. Znači, mi nećemo da dovedemo staru eksploatatorsku vlast, protiv toga se bunimo. Eto, to jedino ne prihvatamo, ne staru vlast, nego šarijet. Da uspostavimo šarijet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže, eto, znači ovo što su optuživali jedni druge, balije komunjere, optuživaju balije i hvanđije. Pa oni zajedno sklepaju ovo i međusobne optužbe, tovare na nas, muslimane muvehide, mi smo ovako prihvatili, znači kao što sam rekao, ovo me u svojoj mržnji laži podvali, mi smo rekli kako i neke stvari prihvatamo iz te optužbe, ali ako je li pod onim uslovima, da ih mi objasnimo, znači pod uslovima je li koji je postavio Kur'an i postavio hadis, to jeste po Allahovoj knjizi i po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, po tome mi sudimo, živimo i radimo i po tome i procjenjujemo ove njihove tagutske, jeli, napade na nas.